U okviru novog razvojnog projekta Istarska razvojna turistička agencija uz podršku Istarske županije i Turističke zajednice Istarske županije predstavlja novu inovativnu destinacijsku booking platformu Što raditi u Istri. Ova web prodajna platforma je prva takva inicijativa na području Istre koja objedinjuje sve usluge, ture, doživljaje i atrakcije poluotoka na jednom mjestu te omogućuje prezentaciju različitih ponuđača i subjekata. Trenutno su na platformi dostupne 52 ture, atrakcije i doživljaje i to na engleskom jeziku, koji su raspoređeni unutar 4 kategorije. To su nature and outdoor, dakle priroda i outdoor, dakle vanjske aktivnosti, history and culture, dakle povijest i kultura, gourmet experiences, dakle gourmet doživljaji i water activities, dakle vodene aktivnosti, odnosno aktivnosti na vodi. Dakle, 52 su raspoređene unutar tih 4 i 10 različitih podkategorija. Takva je trenutna situacija. Platforma je aktivna već mjesec dana i ima dosta pregleda, kaže direktorica IRTE. Te je ovo pilot godina koja bi trebala pokazati kako ju naprijediti i poboljšati. Što se tiče plaćanja, ponuđača na platformi Tobo Kandić pojašnjava. Samim time što su prisutni na platformi, oni ništa ne plaćaju, dakle to što je njihova ponuda prisutna. Plaćaju postotak od ulaznice koja je prodana, dakle u trenutku kada se dogodi prodaja, plaćaju 15% provizije. Dakle, ako se prodaja ne dogodi, samo njihovo prisustvo i to što ih netko gleda, odnosno korisnici pregledavaju, to se ne naplaćuje, dakle to im je besplatno dostupno. Tudu in Istria ima za cilj povećati prepoznatljivost Istre kao destinacije za aktivni odmor, pružajući posjetiteljima jednostavan pregled uz brz i efikasan rezervacijski sustav, dok pružateljima usluge na destinaciji pruža suvremeni kanal prodaje i promocije. Ovo je upravo nešto što nudi onaj drugi dio osim odmora, to je upravo doživlja i mislim da na taj način možemo promovirati naše vrijednosti. Ja se zahvaljujem našoj Istarskoj razvojnoj turističkoj agenciji, našoj NADI, upravno odjelu za turizam na ovoj platformi koja mislim da je dobra. Uvođenje Tudu in Istria platforme predstavlja značajan iskorak za Istru u području turizma i digitalne transformacije. Te se očekuje da će ova inovativna inicijativa privući sve veći broj posjetitelja i pružitelja usluga te pomoći u daljnjoj promociji lokalne destinacijske ponude. Izradu web stranice uz informatičku i tehničku podršku potpisuje digitalna agencija Marketing DOO, a za kreiranje i osmišljavanje vizualnog identiteta platforme zaslužna je tvrtka Alfera DOO.